Za porodice sa više dece koje su lošijeg materijalnog statusa, pomoć od UNICEF-a. Dodeljuju se vaučeri od 150 dolara u dinarskoj protivvrednosti. Na realizaciji projekta u Pirotu radi i gradska organizacija Crvenog krsta. Trenutno imamo 48 porodica kojima je odobrena novčana pomoć u iznosu od 150 dolara u dinarskoj protivvrednosti, naravno. I trebamo da čekamo odobrenje za još 12 porodica i dobili smo i dozvolu da to proširimo za još plus 20. Očekujemo to, to neće brzo ići, to radimo već 3-4 meseca, ali negde sam pretpostavljam da ćemo negde tokom leta i realizovati. O tome ko će dobiti ovu pomoć odlučuje donator, odnosno UNICEF. Crveni krst Pirot ovoj organizaciji dostavlja dokumentaciju posle anketiranja. To smo u saradnji sa dečijom zaštitom iz gradske uprave dobili spiskove za porodice koje imaju više dece, a u lošem su, odnosno ne lošem, već u lošijem materijalnom statusu. Tako da po tim spiskovima smo mi izvršili ankete, poslali u Beograd. Neće svi dobiti koje smo anketirali do sada. UNICEF ima svoje kriterijume, svoje načine. Mi smo naše da odradimo anketu i da pošaljemo. Pa šta oni odobre, to je to. Osim ovog projekta, realizuju se i druge aktivnosti. Završen je ovogodišnji literarni i likovni konkurs za učenike osnovnih i srednjih škola o temi Krv život znači. Rezultati konkursa očekuju se do kraja aprila.